Aktuelni prvak, ekipa Sarajevskog željezničara, opravdala je ulogu favorita u Zvorniku i sa 2-0 pobjedila je ekipu Drine. Tim trener Amara Osima je nastavio sa toplo-hladnim pristupom u prvenstvu jer nakon domaćih poraza nižu gostujuće pobjede. Kvalitetni sastav Zgrbavice je većim dijelom susreta kontrolisao igru na terenu. Iako su mreže mirovale u prvom dijelu, prvi su zaprijetili gosti, no bez uspjeha. Na drugoj strani i domaćin je pokazao zube, ali ta akcija je ostala bez konkretnog učinka. Najbolju priliku gosti su imali u finišu prvog dijela, ali je rezultat ostao 0-0. U slaboj fudbalskoj predstavi nije postignut niti jedan pogodak, a čini se da su se gosti čuvali za nastavak susreta. U drugom poluvremenu fizički nadmoćniji prvak je uspio dva puta da savlada protivničkog golmana i da zadrži drugo mjesto na tabeli. Junak željine pobjede u Zvorniku je Edin Višća, koji je u razmaku od samo 5 minuta postigao pogodak i asistirao je svom kolegi Bogićeviću za konačnu pobjedu. Prije vodećeg gola Željo je zaprijetio što je bila samo uvertira za prvi pogodak na utakmici. U 56. minutu Svraka šutira, a loptu brani golman Maksimović. Priseban je Višća koji preciznim udarcem šalje loptu u mrežu Drine. U 60. minutu Višća asistirao za Bogićevića, koji je nadvisio odbranu Zvorničana za konačnu pobjedu Želje od 2:0. Tim sa Grbavice je novim gostujućim trijumfom nastavio utrku sa banjalučkim borcem za odbranu titule, dok Drina sasvim sigurno može polako pakovati kofere za niži rang takmičenja.